takođe dolazi od sličnih, da tako kažem, autora. Prostorna raspodela saobraćajnih nezgoda, studija primera Republike Srpska, opet dakle Milan Tešić i Goran Mitran, Bojan Marić i Zoran Srednjić. Rad će nam izložiti opet Milan Tešić. Ja bih samo napomenuo da ovaj rad se u stvari nastavlja na rad koji je izložio gospodin Goran Mitran, koji smo zajedno mi, ja i grupa autora, radili na ovom radu. Šta je cilj ovoga rada, odnosno iz kojih razloga je proistekao ovaj rad. A kada smo prvi put prikazali mape saobraćajnih rizika u Republici Srpskoj i ovdje, odnosno na konferenciji bezbednosti saobraćaja u lokalnoj zajednici u Zaječaru, mi smo dobili neka pitanja u agenciji, na primjer opština Čarinac nas je pozvala i rekla da mi smo crni na mapi saobraćajnog rizika, ali najviše nezgoda u opštini Čarinac se dešava na magistralnim, odnosno regionalnim putevima, gdje mi nemamo nadležnost da uopšte djelujemo na tim putevima. Nama se nije dogodila nijedna saobraćajna nezgoda sa poginulim na putevima u lokalnoj zajednici za koje smo mi nadležni. I to je najveći bio problem zbog čega su neke lokalne zajednice bile ponukane ovom slikom kako su one loše, a u stvari ne mogu da djeluju, a imaju volje da djeluju. I onda smo mi pokušali da podijelimo nezgode. Odnosno, u ovom radu smo znači grupisali nezgode u dvije kategorije. Nezgode koje su se dogodile na magistralnim, regionalnim i brzim putevima, odnosno nezgode koje su se dogodile na putevima gdje je upravljač država, odnosno javno preduzeće Puteve Republike Srpske, i saobraćajne nezgode koje su se dogodile na putevima lokalne samouprave gdje je upravljač lokalna samouprava. Do kakvih smo mi rezultata došli? Ovo su predstavljeni podaci iz 2014. godine. U 2014. godine, kao što smo mogli čuti, je jedna od boljih godina u Republici Srpskoj kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja. I ukupno je bilo 131 poginulo lice, a bilo je 124 nezgode sa poginulim licima. Na ovoj mapi, kao što možete vidjeti ovdje na prezentaciji, crvenom bojom su označene saobraćajne nezgode koje su se dogodile na brzim, magistralnim i regionalnim putevima, a plavi krugovi su saobraćajne nezgode koje su se dogodile na putevima u lokalnoj zajednici. Oko 75% saobraćajnih nezgoda s poginulim licima se dešava na magistralnim i regionalnim putevima. I zbog toga mi ne možemo tražiti od lokalnih zajednica da pokušaju da poprave to stanje, jer je to prosto nadležnost Republike Srpske, odnosno vlade Republike Srpske. I zbog toga smo mi pokušali da ovdje razgraničimo i da kažemo u redu, lokalna zajednica je odgovorna za tu i tu nezgodu, ali za ove nezgode koje se desile na magistralnim i regionalnim putevima koje se događaju u vašoj lokalnoj samoupravi su odgovorni putevi Republike Srpske, odnosno drugi faktori koji su doprinijeli nastanku saobraćajne nezgode. Također, u ovom radu smo analizirali i saobraćajne nezgode sa teško povrijeđenim licima. Sama metodologija ovoga rada se zasnivala na tome da smo u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova prikupili ove podatke o saobraćajnim nezgodama. Najveći problem su nam bile GPS koordinate, gdje kao rezultat, ovaj u stvari rad predstavlja rezultat mukotrpnog rada i usaglašavanja tih GPS koordinata sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, odnosno policijskim stanicama za bezbjednost saobraćaja. U prvoj iteraciji imali smo GPS koordinate u nekoliko slučajeva gdje se saobraćajna nezgoda, opis saobraćajne nezgode kaže da je se dogodila na području Centra javne bezbjednosti Doboj, a GPS koordinata se pojavljuje, na primjer, u Brčku. Tako da tu su bili neki problemi, ali su uspješno prevaziđeni, prvenstveno napornim radom čelnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovdje, kao što možete vidjeti, po centrima javne bezbjednosti smo prikazali gdje se najčešće događaju saobraćajne nezgode sa teško povrijeđenim licima. Ja ću preko ovoga ovako proći, detalje možete pogledati u radu.
šta je suština ovoga rada, kao ključni rezultati ovoga rada jeste da se mogu uočiti najrizičnije dionice na magistralnim i regionalnim putevima, odnosno na lokalnim putevima ili lokalnim putevima u lokalnoj zajednici. Ovdje smo posebno analizirali i saobraćajne nezgode u Banja Luci, gdje smo prikazali gdje se to najčešće događaju saobraćajne nezgode sa teško povrijeđenim licima u gradu Banja Luka. I izradom ove jedne veoma lagane baze podataka o saobraćajnim nezgodama, klikom na nezgodu mogu se dobiti osnovni podaci o nezgodi. Na taj način mi možemo detaljnije analizirati nezgode, odnosno detaljnije uočiti, precizno uočiti uzroke saobraćajne nezgode i na taj način djelovati pa i usmjeriti makar onaj minimalan novac koji smo dobili. Koje su to najopasniji deonice magistralnih puteva, odnosno najrizičnije deonice magistralnih puteva u Republici Srpskoj kada su u pitanju saobraćajne nezgode sa poginulim? To je magistralni put M16 Banja Luka Mrkonjić Grad, M4 Teslić Kotor Varoš, M4 Banja Luka Prijedor, M14.1 Bijeljina Zvornik, Srbac Gradiška. Kada su u pitanju saobraćajne nezgode sa teško povrijeđenim licima, to su ovi magistralni putevi u pitanju, kao što možete vidjeti na slajdu. A kada su u pitanju regionalni i lokalni putevi, to je regionalni put M454 Boljavica, Bratunac, Konjevići i ovi redom, neću ih sada nabrajati. Šta je suština ovih naše baze koja se relativno lako može napraviti? Mi smo ovu bazu napravili pomoću Excel programa i Google Earth-a. Besplatni programi, pogotovo Google Earth, jednostavno vi možete unijeti koordinate saobraćajnih nezgoda. U Excelu napravite običnu tabelu, uvezite te podatke u Google Earth i dobijate sliku gdje se vaše saobraćajne nezgode dešavaju. To ne zahtijeva neko posebno sada mukotrpan posao što se tiče prenošenja ovih podataka, a šta mi zapravo možemo dobiti? Jednim klikom mi dobijamo uži dio grada gdje se događaju saobraćajne nezgode, zatim drugim klikom mi dobijamo osnovne podatke o saobraćajnoj nezgodi. To jeste, na ovaj način se mi približavamo problem koji definitivno imamo na putevima Republike Srpske. Približavamo se, uočavamo ključne probleme i na osnovu toga djelujemo. Ovo se lako može prilikom rada povezati, znači ide broj saobraćajne nezgode, gdje možete u jednom folderu imati podatke, gdje možete imati u stvari uviđajnu dokumentaciju saobraćajne nezgode. Pogotovo kada su u pitanju manje opštine u Republici Srpskoj, onda vi imate na nivou godine možda do 50, odnosno 10 saobraćajnih nezgoda s poginulim licem i određen broj saobraćajnih nezgoda sa teško povrijeđenim osobama, tako da nije to toliki posao koliko se misli da treba raditi na tome. To je najveći problem. Kada se spomeni pojedinim ljudima iz lokalne zajednice, pa to treba puno raditi. Ne treba to puno raditi, nije to toliko strašno, a puno vam znači. Ove lokalne baze, naravno, ja bih samo napravio jednu kratku digresu. Najznačajnija je nacionalna baza na nivou Republike Srpske, koju mi još nemamo integrisanu bazu o saobraćajnim nezgodama. Ali lokalne baze pomažu lokalnim zajednicama. Nemaju oni toliko koristi od nacionalne baze saobraćajnih nezgoda, ali više koristi imaju od ovih lokalnih baza saobraćajnih nezgoda, jer mogu tačno definisati problem, mogu uočiti šta, gdje se tu najčešće dešavaju saobraćajne nezgode, što je i obaveza kada je u pitanju pravilnik o opasnih mjesta u Republici Srpskoj koji je donesen prošle godine. I ovo je ključna stvar za upravljanje bezbjednosti saobraćaja u Republici Srpskoj, odnosno na nivou lokalnih zajednica. Jer kao što ste imali priliku da čujete nekoliko puta danas i jučer, najbitnije je znači utvrditi postojeće stanje. Mi kad imamo precizno definisano postojeće stanje, možemo definisati željeno i samim tim definisati upravljačke mjere. Hvala vam na pažnju.